A tokom jučerašnjeg dana kod manastira Krušedol na Fruškoj gori je održan 12. krajiški crkveno-narodni svesrpski sabor na kojem su učestvovali brojni kudovi, zatim pevačke grupe i glumci. A cilj je bio samo jedan. To je da se ne zaboravi rodni kraj. Sabor je počeo parastosom za sve stradale Srbe u ratovima 90. godina. Službu je prevodio vladika Sremski Vasilije sa sveštenstvom. Na saboru je besedio dr. Miša Đurković. Braći i sestre, obeležavamo razne godišnjice. Banici, Kordunaši, Slavonci, Ličani, Dalmatinci okupili su se u velikom broju kod ove svetinje. Mnogi su za ovu priliku pristigli iz celog sveta. Kao što vidite, mi ne odustajemo. Cilj jeste da ne bude zaborava za sve one kojih više nema, koji su žrtvovali sve za srpstvo, koji su žrtvovali svoj život. I mesto je ovog manastira, koje je inače mnogo učinilo na očuvanju našeg nacionalnog bića, da se setimo svih njih, da im parastos održimo i da ne bude zaborava. To je jedan od glavnih ciljeva, također je od ciljeva da sačuvamo našu kulturu, tradiciju, da je razvijamo i da unapređujemo sve ono što možemo. Volim liku i njezino ime i Plitvice, ponosim se njime. Dobro je, Pavlica, da kažemo krajiška legenda. Dobro je, kako sačuvati krajišku muziku od zaborava? Najbolje sačuvati krajišku muziku od zaborava izvornim izvođenjem. Šta podrazumijeva izvorno izvođenje? Podrazumijeva da se pjesma danas njeguje i pjeva onako kako su je pjevali i izvodili naši preci. Zašto to kažem? Zato što danas je komercijalizacija učinila svoje, jer mnoge izvorne grupe pribjegavaju komercijalizaciji, a zaboravljaju svoj izvorni korijen. Ovogodišnje okupljanje ima poseban značaj, s obzirom na to da se ove godine obeležava 100 godina od osnivanja Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. A danas je dan Svete Trojice, jedan je od najznačajnijih hrišćanskih praznika kojim je završeno osnivanje Crkve Hristove. Na današnji dan crkve i domovi kite se zelenim grančicama i posipaju se travom. Praznik Svete Trojice predstavlja sva tri lica Boga, Oca, Sina i Svetog Duha. Naziva se još i Duhovi i Pedesetnica. Posvećen je silasku Svetoga Duha na apostole, proslavlja se kao rođendan crkve. Učenici Sina Božjeg progovorili su tada mnoge jezike koje do tada nisu znali i krenuli su po celom svetu da propovedaju hrišćanstvo. Trojice se slave tri dana, kao Božić i Vaskrs. Praznovanje se nastavlja cele sedmice, tokom koje se ne posti jer je to takozvana trapava nedelja. Najavljuje Petrovski post koji ove godine počinje 4. juna. Svete Trojice krsna su slava mesta i gradova, česte zavetine. U mnogim mestima organizuju se litije. Slavi se i kao krsna porodična slava prvi ili drugi dan. Slava su Kraljeva, Kruševca, Požarevca, Beogradskih opština Surčin, Čukarice i Lazarevac. Kao slava, Dan policije i Dan MUP-a Srbije obeležava se u znak sećanja na 1862. godinu, kada je srpska žandarmerija na ovaj praznik odigrala presudnu ulogu u sukobima kod Beogradske Čukurče, kao i u naredna dva dana tokom turskog bombardovanja Beograda. A u okviru projekta Škole za 21. vek, koji Britanski savjet u Srbiji sprovodi u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, tim učenika osnovne škole Dragomir Marković u Kruševcu je osvojio prvo mesto. U ovoj obrazovnoj ustanovi je ovog jutra kolega Dragoslav Gogić i on će nam reći kojim radom su pobedili kruševački osnovci. Dragoslav, izvolim. Dragana, za projekat primjene mikrobit računara u praksi, tim učenika osnovne škole Dragomir Marković iz Kruševca osvojio je prvu nagradu na takmičenju u Srbiji. Zahvaljujući brojnim inovacijama, ova škola je svrstana među 10 najboljih obrazovnih ustanova u našoj republici. Tim povodom naša gošća je učiteljica Snežana Mihajlović. Šta to znači škola za 21. vek? Škola za 21. vek je
u stvari škola koja primjenom različitih inovativnih metoda na neki način osposobljava učenike da steknu, razviju, ali i unaprede digitalne veštine, osim toga da razviju veštine rešavanja problemskih situacija, kao i veštine kritičkog razmišljanja, koje su i tekako važne za budući tok obrazovanja. Ono što je važno, škola za 21. vek pruža i mogućnost učenicima da povezuju stečena znanja i da primenjuju u praksi, što su naši učenici u stvari pokazali. Predlažem da napravimo pauzu i da čujemo šta kažu najbolji učenici ove škole. Mi smo sa pripremama krenuli još od septembra na časovima dodatne i na časovima matematičke sekcije. I onda su krenule takmičenje poput školskog, pa opštinsko, pa okružno i misliša i kengur bez granica. Ja sam na svakom takmičenju došao do maksimuma. Prema književnosti, susrećem se još od detinjstva, kao mala veoma sam volila da čitam, kao i u mlađim razredima, to se kasnije prenelo i na starije. Naravno, nastavnik je prepoznao tu moju ljubav i poradio je na njoj, oblikovao je i eto, došli smo do ovog velikog uspeha. Naravno, svaki uspeh nije lako doći do njega, treba dosta rada, ali kada se uspe, to je jedan veoma neopisiv osjećaj. Na republičkom takmičenju iz atletike u bacanju vorteksa bio sam prvi. U državi nadmašio sam sebe, bacio sam svoj lični rekord 49,90 m. Čuli smo šta kažu đaci. Koliko je rada, truda potrebno da se postignu ovakvi rezultati? Pa dosta rada i truda. Sa pripremama krenuli smo još od drugog razreda. Konkretno, Milan je učenik koji je u drugom razredu učestvovao na osnovnom nivou matematičkog takmičenja misliša i postigao odlične rezultate. Tačno je, osvojio prvu nagradu, maksimalnih 60 poena i plasirao se za finalno takmičenje. U trećem razredu isto je izuzetne rezultate postigao. Na opštinskom takmičenju iz matematike osvojio je prvu nagradu, na takmičenju misliša drugu nagradu i ono što je interesantno, na međunarodnom matematičkom takmičenju Kengur bez granica osvojio je prvu nagradu. Od 4615 učenika u Srbiji, tri učenika imala su 120 poena, Milan je bio jedan od njih. To je ujedno omogućilo mu je plasman za finalno takmičenje. U finalu učestvovalo je 30 učenika, Milan je osvojio drugu nagradu. U četvrtom razredu njegovi rezultati su se nizali, znači svako takmičenje odradio je odlično. Na opštinskom takmičenju osvojio je prvu nagradu, na okružnom takmičenju prvu nagradu, na takmičenju misliša takođe treću nagradu, a na međunarodnom matematičkom takmičenju Kengur bez granica osvojio je prvu nagradu, tačnije od 4644 učenika, 7 učenika u Srbiji, osvojilo su maksimalnih 120 poena, Milan je jedan od njih. On se plasirao za finalno takmičenje, koje će biti održano 10. juna u Kragujevcu na Prirodno-matematičkom fakultetu. Znači, Milan je, osim što je dobar matematičar, puno radio, puno vežbao, mnogo zadataka je urađeno za vreme redovne nastave, časova, dodatnih časova matematike, ali i za vreme časova matematičke sekcije. Osim što voli matematiku, on je odličan i recitator, glumac, ali piše pesme. Ove školske godine jedna od njegovih pesama objavljena je u zbirci 100 mladih talenata Rasinskog okruga. I naglasila bi još što se tiče ovih takmičenja iz matematike, da su to takmičenja koja jednostavno traže ne samo dobro poznavanje različitih matematičkih sadržaja, već su takmičenja koja iziskuju brzinu prilikom rešavanja, pogotovo kad je takmičenje Kengur bez granice, gde učenik za 75 minuta rešava 24 zadatka. Milan je 3 godine za redom pokazao da ima sve te veštine kod sebe. Hvala mnogo, nije teško biti škola za 21. vek kada imate ovakve đake. A pored osnovne škole Dragomir Marković, među 10 najboljih škola iz Kruševca je i obrazovna ustanova Nada Popović. Dragana? Dragoslave, hvala i tebi i tvoje sagovornici. A sada je vreme da čujemo kakvo je stanje na putevima u Srbiji. U Automotosavezu Srbije ovog jutra dežurna Tanja Ivanović. Tanja, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro.
jutro iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Vozače trenutno očekuje umeren intenzitet saobraćaja, a drugi dan vikenda nam donosi veći broj vozila već u prvim popodnevnim časovima, najviše na prilazima većim gradovima, a posebno Beogradu. Povremeno usporen saobraćaj moguće na Obrenovačkom, Novosadskom, Pančevačkom i Zrenjaninskom putu, kao i na Ibarskoj magistrali. Iz javnog preduzeća Putevi Srbije podsećaju vozače da je zbog započetih radova na pojedinim deonicama izmenjen režim saobraćaja, pa je savet da se brzina prilagodi uslovima na putu, a da vozači posebno obrate pažnju na bezbednost putara. Usled postavljanja saobraćajne signalizacije na snazi je izmena režima saobraćaja zbog planiranih radova na mostu preko reke Jablanice na delu autoputa na deonici Brestovac-Leskovac centar. Saobraćaj je preusmeren sa desne na levu konstrukciju mosta, pri čemu se koriste službeni prolazi na kojima se saobraćaj odvija dvosmerno. Još danas će biti zatvorena kolovozna traka u smeru Subotica-Beograd, neposredno posle uključenja na autoput sa naplatne stanice Novi Sad-Jug. Podsećamo i na radove na delu Ibarske magistrale Konjeviće-Čačak, kao i na putu Užice-Ovčar-Banja. Zbog dužine trase koja je pod radovima u satima pojačanog saobraćaja, moguća je usporena vožnja, a moguća su i povremena zadržavanja od 15 do 20 minuta. Zbog radova na starom Novosadskom putu na izlazu iz Sremskih Karlovaca ka Banstolu, uključujući i raskrsnicu za Čortanovce, saobraćaj je u potpunosti obustavljen. Obilazni put iz Novog Sada vodi preko Petrova Radina, Iriškog Venca, Iriga, Maradika i Inđije, a iz Beograda obrnutom trasom. Prema podacima Uprave granične policije, ovog jutra nema dužih zadržavanja za putnički saobraćaj. Toliko iz operativnog centra. Mi svim vozačima želimo srećan i ugodan put. Hvala Tanja na ovim informacijama. A da li je bilo više posla i za dežurne lekarske ekipe, to će nam reći Tanja Zindović, koja se nalazi u Beogradskom urgentnom centru. Tanja, izvoli. U saobraćaju nezgodi koja se dogodila jutros oko 16:30 u ulici Patrijarha Joanikija, jedna osoba je povređena. O kakvim povredama je reč, reći će nam dr. Miodrag Milenović, anestezijolog. Dobro jutro. Dobro jutro. U tom pomenutom saobraćajnom udesu u kome su učestvovali vozilo javnog gradskog prevoza i jedno privatno vozilo, povređena je jedna osoba. Upravo su završene dijagnostičke procedure i ta osoba je otpuštena na dalje kućno lečenje. Znači, u pitanju su ipak lakše telesne povrede. Pored toga, u prethodnih 24 sata u jedinicama zbrinjavanja i dijagnostičkih procedura urgentnog centra zbrinut je veliki broj pacijenata takođe stradalih u saobraćajnom traumatizmu. Dominiraju lakše telesne povrede. Primljeno je preko 45 pacijenata na hospitalno lečenje u svoje jedinice intenzivnog lečenja i poluintenzivnog lečenja urgentnog centra, u koronarnu jedinicu i u jedinicu za zbrinjavanje moždanih udara. Bilo je povrede nastalih u drugim okolnostima? Tako je. Iz regionalnih zdravstvenih centara u Beograd su upućene brojne osobe povređene prilikom poljskih radova. U toku je i sezona branja, trešanja, tako da se naši građani prilično povređuju ne vodeći računa o sopstvenoj bezbednosti pri tim radovima koje sprovode. Jedna osoba je povređena kada se prevrnuo traktor, ona je teže povređena? Tako je. U tim poljskim radovima vrlo često se dešava da se usled nepažnje dešavaju teže saobraćajne nezgode i u ovom slučaju je u pitanju teška povreda jednog našeg sugrađanina koji je došao sa povredama grudnog koša, abdomena, povredom glave, lokomotornog sistema. On je posle kratkog inicijalnog zbrinjavanja upućen odmah u operacionu salu urgentnog centra koja je takođe u toku ove prethodne noći pojačano radila i još uvek rade operacione sale urgentnog centra. Evo, rekli ste, ali možda i da ponovimo, da koji pregled intervencije se izdvajaju kada govorimo o celokupnom dežurstvu? Ogroman je broj pacijenata koji je zbrinut u prethodnih 24 sata u urgentnom centru. Preko 600 pacijenata i bila bi nepravda izdvojiti neku od jedinica zbrinjavanja ili dijagnostičkih procedura ili laboratorijskih procedura. Praktično, ceo ovaj sistem je pod prilično povišenim pritiskom i prenapregnuto je radio. U svim jedinicama i odeljenjima imamo prekobrojne pacijente i, kao što rekoh,
velika aktivnost u prethodnih 24 sata. Nažalost, iako je poštovan zakon za sprečavanje nasilja u porodici, primljena je juče teško povređena ženska osoba. Da, ovog vikenda je bilo i nekoliko ženskih osoba povređenih u porodičnom nasilju. Jedna koja se izdvaja ekstremno teškim povredama, naravno, zbrinuta je u jedinici intenzivnog lečenja urgentnog centra. Teške povrede su u pitanju i osoba o kojoj govorimo je u teškoj životnoj situaciji. Teške telesne povrede su u pitanju. Hvala vam na razgovoru i na informacijama. Evo toliko za ovo javljanje iz urgentnog centra. Dragana. Tanja, hvala i tebi, tvom sagovorniku. Neurohirurzi, to je jedan od najtraženijih poziva u medicini, a uspešni neurohirurzi, rekli bi, mogu da budu kao mađioničari. Dakle, mogu da povrate pacijenta u normalan život i nakon najtežih povreda i oboljenja, ali isto tako mogu ga trajno i onesposobiti. A srpska neurohirurgija ima veliku tradiciju i nije čudo što su najveći domaći, a povremeno i svetski stručnjaci upravo ovde kod nas. O neurohirurgiji razgovaram ovog jutra sa profesorom doktorom Lukasom Rasulićem. On je neurohirurg i načelnik odeljenja za hirurgiju povreda i oboljenja perifernog nervnog sistema, kao i predsednik Udruženja neurohirurga Srbije. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ovo je oblast medicine koja kakve sve slučajeve i situacije pokriva? Neurohirurgija po definiciji je hiruška grana, oblast medicine koja se bavi hiruškim lečenjem povreda i oboljenja nervnog sistema. A nervni sistem čine centralni i periferni. Znači, povreda i oboljenja centralnog i nervnog sistema su sastavna aktivnost neurohirurgije u kontekstu lečenja ovih pacijenta. To su znači razne povrede, tumori, krvarenja u mozgu, zatim povrede kičmene moždine, degenerativne oboljenja kičme, povrede oboljenja periferne nervnog sistema, pedijatrijska, odnosno dečja neurohirurgija sa svim svojim specifičnostima koje su slične kao i kod odraslih, ali naravno imaju svoje osobitosti, odnosno posebnosti, zato su je izdvojena kao posebna disciplina u okviru neurohirurgije, znači čitav jedan spektar povrede oboljenja nervnog sistema. Uslovno rečeno, od onih najlakših, uslovno rečeno, pa do najtežih situacija i oboljenja. Da li i ova grana medicine, odnosno da li se posebno u ovoj grani medicine može videti kako napredak zavisi od tehničkih inovacija, odnosno razvoja sofisticiranih tehnologija koje se koriste u lečenju? Tu ste apsolutno u pravu. Neurohirurgija je oblast medicine u kojoj je savremen napredak tehnologije, tehnike, tehnologije, nauke, pred svega, posebno izražen. I to je u svjetskim okvirima toliko bitno i toliko se brzo razvija da je to praktično vrlo teško i pratiti, ne samo kod nas, nego svuda u svetu. Ali u svakom slučaju, bez savremene nauke i tehnologije nema ni savremene neurohirurgije. Kada govorimo o medicini, uopšte u različitim oblastima danas u životu, često čujemo i vaše kolege da kažu ili različiti neki drugi stručnjaci, eto, to su minimalno invazivne metode. Šta podrazumeva minimalno invazivne metode u neurohirurgiji? Minimalno invazivne metode, ne samo u neurohirurgiji, nego u hirurgiji uopšte u medicini, to su metode kojima se pacijenti leče uz što je manje moguće oštećenje, da kažemo, tkiva, i pristupe hiruške kojima se otklanjaju različiti patološki substrati, odnosno oboljenja koje lečimo. Na taj način se izbjegavaju, da kažemo, različite propratne pojave koje mogu da nastanu u tim situacijama kao posledica lečenja ovom metodom. Komplikacije, drugim rečima. I minimalno invazivne metode imaju svoje komplikacije, ali generalno cilj je da se, kao što sama reč kaže, sa što manje invazivnim pristupom hirurgija, invazivna, da kažemo, hiruška grana, odnosno disciplina. Da li su naši neurohirurzi cenjeni u svetu? Da, naši neurohirurzi su vrlo cenjeni u svetu i stoje rame uz rame sa evropskim i svetskim neurohirurzima, uprkos činjenici da smo u jednom periodu, u nekih 20. godina, bili u jako teškom stanju, odnosno u teškoj situaciji, zbog dobro poznati nam okolnosti, ali smo uspeli da... To smo morali znanjem da nadoknadimo. Da, uspeli smo da uhvatimo u korak sa svetskom neurohirurgijom, upornim radom i zalaganjem interaktivnim komunikacijama i učešćem u svim mogućim međunarodnim neurohirurškim tokovima. Znanje i veština tamo gde nije bilo novca za savremenu opremu. Investicije u znanje se najviše isplati. To je odavno rečeno i mi se trudimo da u tom kontekstu
svakodnevno ulažemo u znanje. Kada smo kod te teme, evo i danas počinje jedan od konferencija, kongresa zapravo. Nije to ni konferencija ni kongres, to je najprestižniji evropski kurs, da tako kažemo, za obuku mladih neurohirurga iz čitave Evrope. 40 zemalja Evropske asocijacije neurohirurških društava je prisutno, odnosno mladi neurohirurzi 40 zemalja su prisutni danas u Beogradu. Evropski trening komitet, odnosno komitet za obuku, je također prisutan u punom formatu. 50 najvećih vodećih evropskih imena su danas u Beogradu. Taj kurs počinje danas u 9 časova. Otvorit će ga ministar zdravlja Republike Srbije, gospodin dr. Zlatibor Lončar. I mi se zahvaljujemo kao Udruženje neurohirurga Srbije, Ministarstvu zdravlja i ministru i predsjedniku Republike i svim relevantnim institucijama koje podržavaju aktivnost Udruženja neurohirurgije u kontekstu ovoga svega što sam rekao kao jedan od strateških projekata da se formira jedna buduća generacija neurohirurga, srpskih neurohirurga koja će biti rame uz rame i dalje sa evropskom i svjetskom neurohirurgijom. Mi u ovom kontekstu imamo 11 mladih neurohirurga srpskih uključenih u taj ovaj četvrogodišnji evropski trening kurs. Malo je ta reč trening možda specifična, ali to je tako. Znači, to je u taj kurs kojim se oni za 4 godine obučavaju da usvoje sve moguće evropske i svjetske standarde u neurohirurgiji i istovremeno polažu nakon toga ispit koji im omogućava da dobiju certifikat da su evropski priznati neurohirurzi. Kažete danas je kurs, ali kad već pomenu kongres, bit će prilike za kongres i to 2020. godine i ne bilo kakav. Da, ne bilo kakav. Da, u istoriji srpske neurohirurgije i uopšte u regionu će se 2020. godine prvi put održati Evropski kongres neurohirurga. Srbija će biti domaćin Evropskom kongresu neurohirurga i Beograd i to je posebno priznanje koje je srpska neurohirurgija dobila kao za rezultat za svoje angažovanje u neurohirurgiji, u međunarodnoj neurohirurškoj zajednici. Doktore, najlepše vam hvala što ste bili gost jutarnjeg programa. Mi idemo do studija 11, da čujemo najvažnije vesti iz zemlje i sveta. Zorane, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro, Dragane, i tebi i svim gledalcima. Kosovske vlasti prestale su sa nezakonitim radovima na putu u zaštićenoj zoni manastira Visoki Dečani, saopštila je eparhija Raško-Prizrenska na Twitteru. U saopštenju se navodi da su radovi blokirani zahvaljujući nizu međunarodnih inicijativa. Nadamo se da će kosovske vlasti u buduće poštovati svoje zakonodavstvo i međunarodne obaveze, navodi se u saopštenju. OEBS je pozdravio odluku o zaustavljanju radova i potvrdio da je teška mašinerija uklonjena iz zaštićene zone. Ceremonija obeležavanja slave i dana Ministarstva unutrašnjih poslova i policije bit će obeležena celodnevnim aktivnostima. Prvi defile počeće oko 9:30 i proći će Knez Mihajlovom ulicom, a ministar policije Nebojša Stefanović pozvao je građane da u podne ispred Doma Narodne skupštine prisustvuju vežbi i defileu različitih policijskih jedinica, vozila i tehnike. Ujedno će se u Pionirskom parku i na trgu Nikole Pašića na više kontrolnih tačaka, više punktova videti oprema, tehnika i sve ono što policija koristi, te će građani moći da uživaju zajedno sa policajcima koji će im demonstrirati od onih najmanjih koji vole da se penju uz veštačku stenu do, da kažem, tehnike, opreme i vozila, pa čak jednog helikoptera koji će moći da vidi izložene tamo. Svet. Severnokorejski lider Kim Jong-un i predsjednik Južne Koreje Moon Jae-in sastali su se iznenada. Nezvanično razgovarali su o mogućnostima da se sastanak Kima sa Donaldom Trumpom ipak održi 12. juna u Singapuru. Iako je pre nekoliko dana američki predsjednik otkazao taj samit, u posljednjem obraćanju saopštio je da se datum sastanka sa Kimom ipak nije promenio. Iz Vašingtona je stigla i vest da je Trumpov tim otputovao u Singapur da bi pripremio logistiku za taj samit. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan pozvao je građane da podrže nacionalnu valutu koja je od početka godine oslabila za 20% u odnosu na američki dolar. On je na predizbornom skupu upozorio finansijski sektor da će platiti visoku cenu ukoliko manipuliše turskim investitorima i preduzetnicima. Agencija za ocenu kreditnog rejtinga Fitch Ratings nagovestila je da bi nagli pad valute mogao da natera turske firme da se zadužuju u stranoj valuti. Ankara pripisuje pad lire zaveri stranih sila čije namera da oslabe Tursku. Ben yalnız bir şey söylüyorum.
Moja braćo, vi koji imate dolare ili evre u slamarici, idite i zamenite ih za turske lire. Tako ćemo zajedno osujetiti njihov plan. Na antivladinom protestu u Tirani povređeno je 11 policajaca koji su sprečavali demonstrante da probiju kordon i uđu u zgradu vlade i ministarstvo policije. Više hiljada građana protestovalo je u centru albanske prestonice tražeći ostavku premijera Edija Rame i njegove vlade za koju tvrde da ima veze sa organizovanim kriminalom i trgovinom droge. Građani protestuju zbog albanske vlade i njenih veza sa organizovanim kriminalom i narkodilerima koji podrivaju budućnost Albanije i napora da postanemo članice Evropske unije. Tražimo ostavku ministra policije Fatmira Džafaja, čiji brat je međunarodni trgovac drogom, a koji je zbog toga osuđen u Italiji. I prethodni ministar policije Sajmir Tahiri je pod istragom i u Albaniji i u Italiji kao član organizovane kriminalne grupe, ali ga štiti vlada. Nijednog političara ne sme da štiti imunitet, niko ne sme da bude iznad zakona. Protesti i u Parizu. Hiljade ljudi preplavilo je ulice francuske prestonice na poziv sindikata, protestujući zbog politike predsjednika Emanuela Makrona, za koju kažu da je u interesu bogatih, da ugrožava prava radnika i da uništava francuski način života. Makron tvrdi da njegove ekonomske mere imaju za cilj povećanje globalne konkurentnosti Francuske. Opozicija je na ulicama. Ima nas puno. Ovo je društveni i politički front mobilisan protiv Makrona. Politika Francuske je danas samo u službi bogatih Francuza. Veliki požar izbio je u Europa parku u nemačkom gradu Rustu, čuvenom zabavnom parku koji godišnje poseti 5,5 miliona ljudi. Posjetioci su evakuisani, a prema prvim informacijama niko nije nastradao. U toku je istraga o uzrocima požara. Sport. Real Madrid osvojio je treću zastupno ukupno 13. titulu Lige šampiona. Madriđani su ponovo klubski evropski prvaci jer su u Kijevu zasluženo savladali ekipu Liverpoola sa 3-1. Meč je sudio naš arbitar Milorad Mažić. Strelci za Real bili su Benzema u 51. i Bale u 64. i 84. minutu. Jedini gol za Liverpool postigao je Mane u 55. minutu meča. Svi su složni u oceni da je heroj finalne utakmice bio Velšanin Gareth Bale, koji je ušao sa klupe i postigao dva spektakularna pogotka. Tragičar meča je golman Liverpoola Loris Karius, koji je poklonio dva gola Madriđanima. Iako je posle meča plakao i izvinjavao se navijačima, dobio je ozbiljne pretnje na društvenim mrežama. Prvi trijumf za naše odbojkaše u Ligi nacija. Sinoć su u Kraljevu savladali Nemačku sa 3-1. Večeras od 19 sati očekuje ih duel sa Italijom. Viktor Trojicki i Bugarin Grigor Dimitrov u 11 sati otvaraju ovogodišnji Roland Garros, pošto je njihov meč prvog kola postavljen za prvi na centralnom terenu Filip Šatrije. Posle 13 časova na teren će izaći Laslo Đere protiv Slovaka Kližana. Novak Đoković sutra igra protiv Brazilca Rožerija Dutre da Silve, Dušan Lajović je protiv Čeha Jiržija Veseloga, Aleksandra Krunić protiv Kineskinje Shuai Peng. A od 15 časova i 10 minuta vozi se trka za veliku nagradu Monaka. U jučerašnjim kvalifikacijama pol poziciju zauzuje vozač Red Bulla Daniel Ricciardo. Iz prvog reda startovat će Sebastian Vettel u Ferrariju, dok je treće vreme imao vozač Mercedesa Lewis Hamilton. Iako je jedan avion iz Amsterdama za Lisabon morao vanredno da sleti u Porto zbog goriva, putnici nisu negodovali. Naprotiv, to putovanje ostaće im zauvek u sećanju. Za to je zaslužan čuveni violinista Ray Chen, koji je održao mali koncert u avionu. Na svom Stradivariusu izveo je kompozicije Johana Sebastiana Baha. Avion je bezbedno sletao u Lisabon 3 sata posle predviđenog vremena, a Chen je priznao da mu je sviranje violine bila poslednja stvar na umu kada je čuo da moraju neplanirano da slete u Porto, ali kaže da je shvatio da će na taj način relaksirati putnike koji su, kao i on, bili pod stresom. To je bio kratak pregled vesti, više informacija od Nade Gogić u jutarnjem dnevniku tačno 8. Dragana. Hvala ti, Zorane. Odmah ćemo do Goce da čujemo kako će nam biti vreme do kraja vikenda i s početka nove radne nedelje. Goce, izvoli. Dragana, vreme će danas ići na ruku svim učesnicima i oni koji budu gledali paradu povodom Dana policije. Ja verujem da će naši gledatelji deo dana provesti u prirodi s obzirom da se očekuje sunčano i veoma toplo vreme. U većem delu zemlje ovog jutra je vedro, oblaka ima na istoku, ali nema padavina, temperatura je za sada nepromenjena, slična je ono iz prethodnog sata, u većini mesta je oko 15 stepeni.
U glavnom gradu je najtoplije sa 19 stepeni, zatim slede Novi Sad, Loznica i Negotin sa 17 stepeni, temperatura na planinama oko 10 stepeni. Već do Evrope pod uticajem anticiklona iz oblasti severa kontinenta, a to znači da će danas i narednih dana u našoj zemlji biti više sunca, manje oblaka. Ipak ujutru i prepodne na istoku su mogući pljuskovi sa grmljevinom, a od sredine dana pljuskovi sa grmljevinom mogući su i u ostalom delu zemlje. Temperatura će biti iznad proseka danas do 30 stepeni. Na Balkanu toplo i sparno, ujutru i prepodne pretežno sunčano, posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljevinom. Najniža temperatura tokom dana očekuje se u Sofiji 25 stepeni, a najviše u Herceg Novom i Podgorici 32 stepena. 27. maja iznad većeg dela zemlje pretežno sunčano, samo na istoku ujutru i prepodne, a sredinom dana i posle podne ponegde u ostalim krajevima, uz promenljivu oblačnost, kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljevinom. Vetar slab promenljiv, najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni. I u glavnom gradu pretežno sunčano i toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, mala mogućnost za kratkotrajni pljusak sa grmljevinom u pojedinim delovima grada. Vetar slab promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Do četvrtka pretežno sunčano, a zatim promenljivo i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljevinom. Tokom cijelog perioda temperatura iznad prosječnih vrednosti. Sada vas slikom vodimo do Omana i Jemena. Najmanje 5 osoba je stradalo, a 30 nestalo kada je ciklon Mekun pogodio Arabijsko poluostrvo uslovljavajući obilne padavine. Meteorolozi upozoravaju na vetar brzine do 200 km na sat, što ovaj ciklon karakteriše kao ekstremno opasan. Veliki broj turista je uspeo da izbjegne oluju u četvrtak uveče pre nego što su aerodrom i luka zatvoreni. Ugroženo stanovništvo evakuisano je u škole koje su otvorene za sve čiji su domovi poplavljeni. Ko danas bude propustio šansu da uživa u lepom vremenu, nova šansa je već sutra i sutra se očekuje sunčano i veoma toplo vreme sa temperaturom do 30 stepeni. Mada kada malo bolje razmislim, šansa da se propusti uživanje u lepom vremenu ne postoji s obzirom na to da će naredni dani biti puni sunca sa temperaturom koja će biti prava letnja do 30 stepeni. Dragana. Hvala ti, Goca. A u organizaciji Srpskog foruma protiv raka dojke Evropa Dona Srbija i Užičkog savjetovališta za žene obolele od raka dojke Jefimije u Užicu je organizovana prva u nizu edukativnih tribina koje će biti održane širom Srbije. A šta je bila tema ove tribine, reći će nam Nadežda Gavrilović. Nadežda, dobro jutro, izvoli. Dobro jutro. Tema tribine koja je održana najpre u Užičkoj bolnici, a zatim i ovde i u gradu, u gradskoj kući, bila je trudnoća i rađanje nakon dijagnoze, uspostavljene dijagnoze raka dojke. Ima da je rak dojke, kako kažu, bolest starije dobi, nažalost sve više mlađih žena suočenih sa ovom dijagnozom i ovom bolešću, a koje se još uvek nisu ostvarile kao majke. Zato je važno da neke od poruka sa ovog skupa čuju upravo one, ali naravno i svi drugi. I evo poslušajmo neke od poruka sa tribine održane u Užicu. Kod nas je do sada uvreženo mišljenje bilo da trudnoća povećava rizike da se povrati rak dojke. Međutim, najbolji podaci za kojima mi sada raspolažemo govore u suprotno tome. Dakle, trudnoća ne povećava rizike od povratka raka dojke, čak i kod onih takozvanih hormonozavisnih tumora dojke, to su oni tumori koje karakteriše, to znaju pacijenti, znaju opšte populacije, pozitivni estrogeni receptori. Znači, kod onih tumora koji imaju veliki sadržaj, veliku količinu, tako da kažem, estrogenih receptora, što znači da su oni, da kažemo, stimulisani rastom estrogena. Zašto je važna tema trudnoće i rak dojke? Zato što je rak dojke najčešći tumor kod žena, ali je problem što sve češće obolevaju mlađe žene. Drugi problem jeste što i žena, želeći da se ostvari u svojoj profesiji, da završi te neke profesionalne obaveze, sve kasnije rađa i onda tu naravno postaje problem. Može da dobije rak dojke, ali još se nije ostvarila kao majka. Ali imamo i žene koje imaju i tu dijagnozu, ali su se stvarile kao majke. Imamo dve divne bebe, jednog slatkog dečaka Bogdana od 3 godine i jednog malog Uroša koji još nema godinu dana.
Naši ciljevi rada jesu rad na prevenciji pre svega, zatim na poboljšanju uslova lečenja žena u Srbiji od raka dojke, za uvođenje inovativnih terapija, ortopedskih pomagala, ali i ono vrlo bitno, to su edukativne tribine, predavanja, kako za stručnjake, tako isto i za zainteresovane, kako obolele, tako i ostale, znači za javnost. I ovo su neke od najvažnijih poruka sa tribine održane u Užicu, a koja će, kao što si i sama rekla, Dragana, biti održane širom Srbije sa ovom, ali naravno i sličnim temama. Osim toga, zainteresovani se mogu o svemu informisati na Institutu za onkologiju i radiologiju u Beogradu ili na sajtu Evropa Dona Srbija. Mi smo zapravo jedna od 47 organizacija, članica ove organizacije na nivou Evrope. Dragana. Nadežda, hvala ti. Mi u nastavku prelistamo današnju štampu. U današnjem pregledu tema dana, odnosno tema o kojima pišu dnevne novine, posvećujemo pažnju sportu. Evropa je sinoć dobila novog fudbalskog vladara, a Pariz će u naredne dve nedelje biti prestonica tenisa. O svemu tome ovog jutra razgovaram sa Vojom Veličkovićem, urednikom u Sportskom žurnalu. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Svakako ćemo pričati o tenisu, nekako vama i možda i omiljena tema, ali moramo da se osvrnemo na sinoćno finale Ligi šampiona. Vaši utisci? Pa, lako je bilo Realu, imao je dva golmana. Tako da, to je očigledno glavna ocena celog finala. Jednostavno, Karius je bio očajan. Napravio je neki od najvećih ikseva u istoriji Ligi šampiona. Ja mislim da u finalu niko nikad nije tako loše branio. Onaj prvi potez je bio čista glupost, da tako kažem, onaj zadnji gol je bio kiks, ali onda odlučio normalno i genijalni potez Bale-a, tako da imalo je šta da se vidi. A Real je osvojio treći titul za redom, što opet nikomu u Ligi šampiona nije prošlo za rukom. Da li mislite da nije bilo tih kikseva na golu, da bi rezultat bio isti? Pa, to je naprosto Salah, splet srećnih okolnosti tako za Real. Je, ali još je Salah se povredio rano, koji je ipak glavni igrač Liverpoola. Tako da jednostavno sve išlo na Realu vodenicu i bilo bi čudo da nisu osvojili titulu, s obzirom koliko im je sudbina pomogla juče. Šta mislite, kako se jedan profesionalni sportista oporavi od ovakvog kiksa? Pa, boga mi, neće mu biti lako jer će ga ovo pratiti cele karijere. Pogotovo prvi, jer prva je bila, mislim, baš glupost, onaj prvi gol. Drugi kiksevi se dešavaju, ali onaj prvi je bilo baš fudbalska neinteligencija, ono što je uradio. Tako da mislim da će ovo, dosta će ga koštati u karijeri. Kakva je reakcija fanova, ste malo ispratili? Pa, čuo sam jutros negdje na nekoj televiziji da su pretnje smrću preko društvenih mreža već krenule. Već krenule, tako da tako da, čeka ga košmar. Mislim da će on sam sebe zapravo ponajviše osuditi. U takvim situacijama treba zapravo imati razumevanja za sportiste. Pa jest, jest. Ali s druge strane, oni su tu da igraju dobro, a ne loše. Mislite da će dobiti ikada više ovakvu priliku? Teško, teško. Ovo je pečat na karijeru na ovom nivou. U svakom slučaju sve zavisi od njega. Znači, prvo, on će sebi najstrožiji sudija biti. Ako on uspe to da prevaziđe, možda jednog dana dobije novu šansu, vidjet ćemo. Ali ako ne uspe to da prevaziđe, to samo optuživanje zbog svega što je uradio, onda je karijera na ovom nivou gotova. Kako komentarišete izdanje Ronaldovo? Pa, Ronaldo je bio u senci Bale-a. Mislim, jer jednostavno Bale je uradio sve što je trebalo da se uradi. Što se svakako nije moglo očekivati. Pa da, ali jednostavno, mislim, onaj gol je stvarno fenomenalan. Vjerojatno je jedan od najlepših u finalima Lige šampiona. Tako da jednostavno, imalo je da se vidi i plus i minus fenomenalno. Pripremamo se za svetsko prvenstvo u fudbalu, kada smo već u toj temi da ostanemo i da najavimo. Ima i naslova u današnjim novinama koje se tiču te teme, pa između ostalog kaže Orlove u Rusiji čuva 12 specijalaca. Ili Orlovi, već ste veliki. Ako bi svet Orlovima i Srbiji od strane Predraga Mijatovića mogao da se svede na nekoliko reči, onda bi glasilo ne budite euforični, već ste dovoljno uradili plasmanom u Rusiju. Pa jeste, mislim, oni jesu to dovoljno uradili, ali sad je vreme za sljedeći korak. Jer, mislim, niko se u sportu ne smije da se dovolja postignuti, znači uvijek se ide dalje. Kakav je sastav protivnika u grupi E? Da li se negde možemo nadati plasmanu? Pa kako da ne? Pa postoji nada. Mislim, ja mislim da postoji dovoljno argumenta za optimizam. Znači, možemo da odemo dalje. Mislim, neće biti tragedije ni ako ne odemo. Već smo dosta uradili, ali ja mislim da može se ode i da je to u stvari glavni cilj, da se ode u sljedeću fazu. Počinje Roland Garros. Tako je. Danas već za par sati. Tako je. I pratit će to svi ljubitelji tenisa na programima Radio Televizije Srbije. A nadamo se da ćemo pratiti i dobro izdanje Novaka Đokovića, koje je tu i tamo negdje najavio ovim izdanjem u Rimu. Pa ja mislim da je realna ocena da je nole u usponu.
E sad, dokle će taj uspon ga dovesti na Roland Garrosu, vidjet ćemo, ali mislim ima i dobar žreb u krajnjoj liniji. Da je ovo Nole iz 2015. i 16. ja mislim da bi ocena žreba bila šetnja do finala. Mislim da bi već ljudi mogli da se spremaju za finale Đoković-Nadal, jer obojica imaju relativno lak žreb. Ali dobro, sad Nole nije ona iz... Ali ovo je 2018. Da bome, ovo je 2018. Znači, nijedan od igrača s kojima Nole igra nije besprekoran, ali s druge strane, ono čega Đoković treba se plaši, to su dva maratona za redom. Znači, ako bude 4-5 sati setova u dva meča u tri dana, to bi moglo da bude problem, jer je on do sada pokazao da iako mu igra u usponu, još uvek kuburi sa fizičkom pripremom. E sad, moguće je to popravio od Rima. Videlo se ono protiv Nadala, odigrao je fenomenalno prvi set, malo je u drugom već počeo da pada. I u nekim prethodnim mečima se videlo da nije kondicionalno maksimalno spreman. Ali imao je još desetak dana od onda, znači moguće je da je to znatno popravio opet. Saradnja sa Vajdom traje već mesec dana. Pa, dobro, oko mesec dana od Monte Carlo. Pokazalo se kao pun pogodak. Mnogi se i dalje pitaju što je uopšte dolazilo do privremenog prekida saradnje. Da li je to negde uslovno rečeno očekivano ili normalno u vrhunskom tenisu kada se u jednom timu osvoji sve što se može osvojiti da dođe do neke vrste zasićenja i potrebe za promenom, čak i u situaciji kada se ispostavi da ta promena nije bila na bolje? Pa ja mislim da je to logično bilo u jednom trenutku, došlo do sićenja, oni su osvojili sve što su mogli, sve. Ali ono što je tu dobra stvar, što je Nole priznao grešku, jer svako možda pogreši, ali najveći priznaju grešku. Nole je priznao grešku time što je vratio Vajdu i to se pokazalo kao odličan potez do sada. Vratio je i Điđija, njegovog kondicionalnog trenera, tako da i videlo se, odmah se krenulo ka bolje. Znači, odličan potez, tako slučaj. Da li se može zaključiti da u vrhunskom sportu uopšte, pa tako i u tenisu, naročito kod individualnih sportova, je na posledku trener taj koji može zaista da usmeri, odnosno da košta sportistu dobre karijere? Pa u tenisu na ovom nivou manje nego u nekim drugim sportovima, ali recimo u prvoj fazi kad je bila ključna pomoć Vajdine, jer je Nole onda tek se formirao, znači to je bila 2006. godina, baš na Roland Garrosu se sreli, jednom su mi pokazali mesto da se prvi put rukovali u Parizu. I tad je bila ključna uloga. Sad je njegova, ta uloga više nije toliko ključna, jer Novak je ipak veliki šampion koji sve zna, ali je ipak u tenisu manja nego u ekipnim sportovima. Jer mislim, ipak u tenisu je igrač taj koji igra, znači za vreme igre nema saveta, znači mnogo je manji uticaj trenera nego recimo u košarci i fudbalu da se vrše izmene, gde je taktiku sprema trener. A osim toga ne treba zaboraviti da za razliku od drugih sportova u tenisu igrač i dalje ima glavnu reč, čak i ako ima trenera. Dok je u drugim sportima obratno. Ali u nekim situacijama, naročito u onim lošim fazama karijere, kada recimo posle velikog uspona ili brzog uspona dođe do naglog pada u formi i niza loših rezultata, tu treba imati dobre saradnike u sebi. Mi smo mogli između ostalog kod nekih naših tenisera, konkretno teniserki kod Ane Ivanović, da vidimo da je možda u pravom momentu izostalo adekvatan stručnjak. Da bi taj put bio znatno drugačiji, da je bilo drugačije. Tako je. Jer recimo, kad pogledate, Ana je najviše vremena u, da kažemo, onoj zreloj fazi provela sa Englezom od skoro 4 godine, a da uopšte ništa bitno nije uradila. Znači, recimo, dok je sa Nemanjom Kontićem uradila fenomenalno, a on je kratko trajao. Znači, jednostavno, tu se neki put vuku ipak pogrešno. Eto, otvorili smo malo neku temu koju se može diskutovati i duže, ali sve negde u kontekstu izbora, reizbora Novakovog saradnika koji čini da smo, eto, malo više optimistični s početka ovog Grand Slema. Tako je. Hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa, komentarisali ove aktualne teme. Biće ovo mesec sporta. Biće i prilike još da se vidimo. Poznato je i ko će predstavljati Srbiju na Evropskom prvenstvu u takmičenju Šta znaš o saobraćaju. Devojčice i dečaci su na regionalnim prvenstvima pokazali i znanje, ali i spretnost, a juče je bilo finale. Organizator manifestacije koja traje 49 godina je Automoto Savez Srbije. Treća sreća je za Dimitrija bio nastup na ovogodišnjem takmičenju Šta znaš o saobraćaju. Osvojio je zlatnu medalju i vredne poklone, pa će tako do Loznice u kojoj živi moći i... Prvo je bio teorijski deo, dok vreme nije se prolepšalo, a možemo da izađemo napolje. I onda smo tu vežbali vežbe, ovaj poligon spretnosti. I posle toga smo vežbali, kada smo prošli sad na Republičko, vežbali smo gradsku vožnju po gradu. Nina je nastupila prvi put i odmah osvojila prvo mesto. Jako sam fascinirana da sam uspela sve ovo i stvarno sam ponosna na sebe. Sve ono što su tokom priprema naučili moći će da primene, pa će tako i ispravljati one koji greše.
trebalo je ovde da staneš, Svetko stani. Takmičenje pod nazivom Šta znaš o saobraćaju održano je 49. put i najmasovnije je u Srbiji. Pored takmičarskog, ono ima izuzetno značajan i edukativni karakter, a tiče se bezbednog ponašanja u saobraćaju, jer prosto samo ove godine je 300.000 učenika ili steklo neka nova saznanja ili se prvi put susrelo sa pravilima bezbednog ponašanja u saobraćaju. Jedan ogroman broj i mislim da ovakva akcija ne može da nadomesti ni jednu drugu aktivnost koju svi zajedno činimo, i Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo prosvete i svi drugi subjekti koji su zainteresovani za povećanje bezbednosti saobraćaja. Još bih napomenuo da Ministarstvo unutrašnjih poslova zaista sa radošću i velikim entuzijazmom učestvuje u sprovođenju ove aktivnosti. Prvo mesto u generalnom plasmanu pripalo je đacima iz okruga Beograd 1. Drugo su zauzeli učenici iz Sremskog, a treće su podelili đaci Moravičkog i Zapadnobačkog okruga. Nina, Nevena, Ilija i Konstantin su se plasirali na evropsko prvenstvo i branit će boje Srbije u Mađarskoj. A mi, kako smo i obećali, u nastavku programa upoznajemo daleke predele i ljude. Sa puta se vratio moj dragi kolega Duško Nikolić, a bio je u dalekom Sibiru. Gde tačno, kojim povodom za početak ovog razgovora, odnosno kratkog putovanja kroz te daleke predele, reći će nam Duško. Dobro jutro. Dobro jutro, большое спасибо. Tako je. Na poziv Ruskog ministarstva turizma i trgovine boravio sam u Tjumenu i Tjumenskoj oblasti. Reč je o takozvanoj pres turi koja je ovoga puta imala, koju su ovoga puta činili novinari vodećih ruskih medija, Izvestija, Pravda, Argumenti i Fakti, nekoliko specijalizovanih turističkih časopisa i portala, među njima i RTS kao jedina televizija. Ideja je bila da se javnost upozna sa regionom koji je poznat kao vrata Sibira. Ima veoma bogatu kulturu i tradiciju, ali pre svega je veliki ekonomski i privredni potencijal Rusije. Po čemu je za tebe taj deo Rusije bio poseban? Kako si se osjećao u tom takvom dobrom društvu? Sa kakvim utiscima dolaziš? Evo ovako, od Sibira ne očekujete ništa, a dobijete sve. Tačno je, prvi sinonim za Sibir je hladnoća, drugi je stradanje, budući da je Sibir poznat kao mesto izgnanstva političkih neistomišljenika. Hladnoća je, to vidite i na slikama, i dalje asocijacija na Sibir, iako je mi nismo osjetili dok smo boravili tamo protekle sedmice. Proleće je, počinje trava da zeleni i lista drveća, a temperature su i do 20 stepeni. Ovo što gledamo je tajga. Tokom noći i ujutru je mnogo svežije, od 0 do 4 stepena. Sibir možda jeste hladan, ali kažu da je veoma osunčan. Po nekim procenama ima čak 288 sunčanih dana. Drugi sinonim za Sibir je stradanje. Nadamo se da je to stvar prošlosti, ali su brojna svedočanstva o stradanju rasuta svuda po ogromnom sibirskom prostranstvu. O tome ćemo nešto kasnije. A po čemu je taj deo Rusije poseban? To su vrata Sibira. Tjumen je prvi ruski grad u Sibiru. Nastao je krajem 16. veka na obali reke Ture, koju upravo možemo da vidimo. Bio je to prvi korak Rusije u epohalnom prelasku preko Urala ka Tihom okeanu. On je danas sedište Tjumenske oblasti i prema statistici najpoželjniji grad za život u Rusiji. U nedavnom istraživanju indeksa sreće ruskih gradova Tjumen se našao na drugom mestu, dok je poređenja radi Moskva na 52. Inače, Tjumenska oblast često zauzima prvo mesto u tim socijalno-ekonomskim rejtinzima, a Tjumen ima ugled grada sa najvišim životnim standardom u Rusiji. A kako se stiglo? Ako si u nekoj dilemi, evo ga, Tjumen je poželjen grad za život. Evo, ja sam u dilemi. I kako se stiglo do takvog standarda? Šta je to što privlači turiste? Evo ovako, više je razloga za to. U ovoj oblasti, kao što sam već rekao, klima nije tako surova. Troškovi života su višestruko manji nego, na primjer, u Moskvi. Siguran posao i dobra plata su sigurno, verovatno, najvažniji razlozi što je Tjumen postao toliko poželjno mesto za život i izvan granica Rusije. Do pre samo dve decenije, kažu nam naši sagovornici, u Sibir niko nije ni pomišljao da dođe. A onda, ovo je sad brojka za neverovati, za 25 godina nastalo je 25 gradova. Tako reći, tačnije grad godišnje. Grad godišnje, da. Tjumen je danas jedan od malobrojnih gradova u Rusiji koji beleži snažan rast populacije. Prema popisu iz 2002. godine imao je oko 500.000 stanovnika. A danas skoro 200.000 više od toga. Početna zarada je
negde tu oko 1500 dolara, tako je barem za one koji dolaze odavde. Najviše posla je u oblasti eksploatacije nafte i gasa, ali ima posla i za građevinare i ostale radnike. Nije mali broj ljudi iz Srbije koji tamo rade na mnogim radilištima širom Sibira. Tjumenska oblast, kao i ceo Sibir, više nisu atraktivni samo za srednje obrazovanu radnu snagu, već tamo dolaze stručnjaci najvišeg ranga. Sibir ima ogroman energetski potencijal, najveći na planeti. Pre pola veka tamo su otkrivena bogata nalazišta nafte i gasa, što je značajno uticalo na svetsko tržište ovih energenata. Procenjuje se da je u Sibiru preko 90% svetskih rezervi gasa i 60% rezervi nafte. Istina, tehnologija eksploatacije nešto skuplja upravo zbog surovih klimatskih uslova, velike hladnoće i vetra. Koliko je Tjumen kao centar uticao na razvoj Sibira kao cele oblasti i kako danas živi jedan prosječan građanin u Sibiru? Teško je steći utisak sada na osnovu ovih informacija koje negde čovjek i ne očekuje pri prvoj asocijaciji na Sibiru. Da, niko od nas nije ni očekivao ovako. Tek kad dođete tamo, onda upoznate. Osim što leži na bogatim nalazištima nafte i gasa, Tjumen je i saobraćajno čvorište. Nalazi se na glavnoj trasi Transsibirske železnice, ima svoju rečnu luku i međunarodni aerodrom. I Tjumen je simbol nekadašnjeg pregalaštva u izgradnji socijalizma. Za samo jednu deceniju premašio je predviđanja najvećih optimista. Od pustare je postao najdinamičnija proizvodna regija Sibira. Dakle, kao početna tačka u osvajanju ostatka sibirskog prostora, odigrao je veliku ulogu u razvoju celog regiona. Kao i u mnogim ostalim sibirskim gradovima, tako i u Tjumenu, većina stanovnika živi izvan starog centra u tipičnim stambenim zgradama, karakterističnim za sovjetski period. Seoska naselja su retka i kuće su uglavnom drvene, kao da su izašle iz onih ruskih bajki. Možemo to i da vidimo. Prostranstvo je ogromno, pa su i naselja po više stotina kilometara udaljena jedna od drugih. Iskrsavaju iznena da isto tako brzo i nestaju. Ovdje ćemo se na kratko zaustaviti. Zapravo smo tako počeli to putovanje kroz Sibir, kroz tvoje utiske i ove slike koje si nam doneo. Svakako ćemo se vratiti i na razgovor o nekim drugim temama i, rekla bih, značajnih podataka koje su kroz istoriju obeležili. Tako je. Ovo je na neki način samo lična karta Tjumena koja je ekonomski i kulturna prestonica Sibira. Duhovna prestonica se nalazi stotina kilometara severnije i to je Tobolsk. Tamo je središte naše sljedeće priče, a za sam kraj slijedi priča o Romanovi. Vidjet ćemo se, Dule, nešto kasnije. Sada ćemo napraviti kratak pregled tema kojima ćemo se baviti u narednih pola sata. Predstavljamo vam nedelju inovacija koja za cilj ima povezivanje nauke i privrede, zatim promociju domaćih potencijala i najboljih primjera inovacija. A vodimo vas i u Grocku, voćnu beogradsku opštinu kraj Dunava koja je na prvom mestu u Srbiji po proizvodnji trešnje, kajsije i breskve i pozivamo vas na dane trešnje u Ritopeku. Slušat ćemo i dobru muziku u drugom delu jutarnjeg programa. Ovog jutra za to je zadužena gradska muzika Budve koja je osnovana davne 1906. godine. Tada je češki muzičar Karlo Vela okupio 15 mladića iz Budve i strpljivo počeo da ih uči notama i sviranju, i to na limenim duvačkim instrumentima. Sada je vreme za kratak pregled najvažnijih vesti, pa se vraćamo u studiju. Zahvaljujući nizu međunarodnih inicijativa, kosovske vlasti prestale su sa nezakonitim radovima na putu u zaštićenoj zoni manastira Visoki Dečani, a teška mašinerija se navodno povukla, saopštila je eparhija Raško-Prizrenska na Twitteru. Ceremonija obeležavanja slave i dana Ministarstva unutrašnjih poslova i policije bit će obeležena celodnevnim aktivnostima. Prvi defile počeće oko 9:30 i proći će Knez Mihajlovom ulicom, a u podne će ispred Doma Narodne skupštine biti izvedene vežbe i defilej različitih policijskih jedinica, vozila i tehnike. Severnokorejski lider Kim Jong-un i predsjednik Južne Koreje Moon Jae-in sastali su se iznenada, a nezvanično razgovarali su o mogućem sastanku Kima sa Donaldom Trumpom 12. juna u Singapuru. Iako je pre nekoliko dana američki predsjednik otkazao taj samit, danas je saopštio da se datum sastanka s Kimom nije promenio. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan zatražio je od građana da podrže nacionalnu valutu koja je od početka godine oslabila za 20% u odnosu na američki dolar. Pozvao je Turke da evre i dolare iz slamarice pretvore u turske lire.
Real Madrid osvojio je treću zastupnu, a ukupno 13. titulu Ligi šampiona. Madriđani su u Kijevu pobedili Liverpool sa 3-1. U 15:10 vozi se trka za veliku nagradu Monaka. U jučerašnjim kvalifikacijama pol poziciju zauzeo je vozač Red Bulla Daniel Ricciardo. Viktor Trojicki i Bugarin Grigor Dimitrov u 11 sati otvaraju ovogodišnji Roland Garros, pošto je njihov meč prvog kola postavljen za prvi na centralnom terenu Filip Šatrije. Danas igra i Laslo Đere protiv Slovaka Kližana. Sutra na teren izlaze Đoković, Lajović i Aleksandra Krunić. Nakon kratkog pregleda najvažnijih vesti idemo do Goce da čujemo detalje o vremenskoj prognozi. Goce, izvoli. Dakle, Dragana, u našim krajevima je nepromenjena situacija u odnosu na prethodni sat. Dakle, u većini krajeva je vedro, oblaka ima jedino na istoku zemlje. U Požeškoj kotlini, na području Sjenice i Banatskog Karlovca ima sumaglice i magle, a temperatura lagano raste. Osim u Beogradu, gde je prethodnog sata izmereno 19 stepeni. 19 stepeni je još na Paliću, u Somboru, Negotinu, a u većini mesta temperatura je iznad 15 stepeni. Na planinama je temperatura oko 10 stepeni. Danas ćemo biti pod uticajem anticiklona iz oblasti severa kontinenta, a to polje povišenog vazdušnog pritiska obezbedit će našim krajevima više sunca, a manje oblaka i mogućnost da bude pljuskova sa grmljavinom daleko je manja nego prethodnih dana. Ipak prepodne pljuskovi sa grmljavinom ili slaba kiša mogući su na istoku zemlje, a od sredine dana i u ostalim krajevima. Temperatura danas prava letnja, mami osmeh. Dakle, temperatura u pojedinim mestima do 30 stepeni. Na Balkanu toplo i sparno, ujutro i prepodne, pretežno sunčano, posle podne i uveče uz lokalni razvoj oblačnosti mogući su kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Najniža temperatura tokom dana očekuje se u Sofiji 25 stepeni, a najviše u Herceg Novom i Podgorici 32 stepena. 27. maja iznad većeg dela zemlje, pretežno sunčano, samo na istoku ujutru i prepodne, a sredinom dana i posle podne ponegde u ostalim krajevima, uz promenljivu oblačnost, kratkotrajna kiša ili pljusak s grmljavinom. Vetar slab promenljiv, najviša dnevna temperatura od 27 do 30 stepeni. I u glavnom gradu pretežno sunčano i toplo, posle podne uz lokalni razvoj oblačnosti, mala mogućnost za kratkotrajni pljusak sa grmljavinom u pojedinim delovima grada. Vetar slab promenljivog pravca, najviša dnevna temperatura 29 stepeni. Do četvrtka pretežno sunčano, a zatim promenljivo i nestabilno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Tokom cijelog perioda temperatura iznad prosječnih vrednosti. Sada vas slikom vodimo do Omana i Jemena. Najmanje 5 osoba je stradalo, a 30 nestalo kada je ciklon Mekun pogodio Arabijsko poluostrvo uslovljavajući obilne padavine. Meteorolozi upozoravaju na vetar brzine do 200 km na sat, što ovaj ciklon karakteriše kao ekstremno opasan. Veliki broj turista je uspeo da izbjegne oluju u četvrtak uveče pre nego što su aerodrom i luka zatvoreni. Ugroženo stanovništvo evakuisano je u škole koje su otvorene za sve čiji su domovi poplavljeni. Meteorolozi kažu da nas danas očekuje sunčano i veoma toplo vreme. Biometeorolozi kažu da su vremenski parametri idealni i da utiču na dobro raspoloženje. Prema tome, jedino što nam je ostalo da uživamo u sunčanom i toplom vremenu, nećemo danas imati primjedbe na vreme u našoj zemlji, već samo pohvale, molit ću lepo. Dragana. Hvala ti, Goca. Vidimo se još do kraja emisije. A zahvaljujući akciji Young Heroes Readers Are Leaders, koju je pokrenula svetski poznata Helen Doron kompanija, koja pored posvećenosti ranoj edukaciji dece promoviše i društvenu odgovornost, biblioteke ustanova u kojima se deca nalaze na lečenju bogati su za veliki broj knjiga. Svi Helen Doron centri su organizovali storytelling na engleskom za svoje đake i njihove drugare, a kao ulaznicu deca su donosila bar jednu očuvanu knjigu. Akcija je organizovana na svetskom nivou u 5 zemalja tokom aprila i maja. Sve prikupljene knjige su donirane različitim ustanovama. U Beogradu je donirano oko 300 knjiga u Univerzitetskoj dečjoj klinici Tiršova. Knjiga je bilo i više, ali je biblioteka ograničenog kapaciteta. Svaka donacija je nama jako bitna. Naša predškolska ustanova nas snabdeva osnovnim nekim materijalom za rad, ali ovakve humanitarne akcije kao što je donacija knjiga su uvek poželjne, jer knjigu koriste deca i kad vaspitači nisu tu. Pre podne su uglavnom u toku medicinske procedure koje, kao što znamo, nažalost mogu biti neprijatne i vrlo bolne i popodne onda deca ostanu, lekari odu, ovde su samo dežurni lekari i sestre i onako se vreme smiri, ja to kažem, onda vreme
sporo teče, mnogo drugačije nego kad ste na polju i treba zaboraviti sve ono što smo preživjeli tog jutra da bismo sutra nastavili dalje, jer lečenje može i da traje, nekad deca su ovdje nažalost jako dugo. Zato je važno da oni popodne imaju sadržaje na koje mogu da računaju tu, da popune vreme, da zaborave ono što su preživjeli ujutru i da skupe snagu za nove terapije i nove procedure koje će ih dovesti do zdravlja. Oko 1000 knjiga stiglo je na kliniku za rehabilitaciju dr. Miroslav Zotović u Sokomanjskoj preko osnovne škole Dragan Hercog, koji u bolnicama drži nastavu za decu na oporavku. Pre svega da zahvalim kolegama iz škole Helen Doro koji su donirali knjige. Jeste da je sada vreme kada se sve manje čite i kada primat preuzime u druge tehnologije, ali verujem da knjiga ima svoje mesto i u budućnosti. A i puno će značiti našim učenicima koji su ovde na lečenju. Osnovna škola dr. Dragan Hercog već 50 godina postoji i radi sa decom na bolničkom i kućnom lečenju. Trenutno pokrivamo 12 beogradskih bolnica, znači još 11 pored rehabilitacije gde se sada nalazimo. Imamo učenika u 48 domova na teritoriji Beograda. Deo naše misije, pored podučavanja engleskog